Valjevo je bilo domaćin završne eko-olimpijade koja se održava po sloganom Moje eko-školsko dvorište. Kompanija Sekopak donirala je kante za reciklažu, a đaci su imali priliku da saznaju nešto više o značaju zaštite životne sredine. I oni su mogli da se upoznaju sa sportistima koji će nas predstavljati na olimpijskim igrama u Brazilu naredne godine. Deca kroz sportiste mogu da nađu svoje idole i da mogu krenuti tim putem da se bave sportom i da imaju neki cilj. Pre ovog druženja u hali sportov u Valjevu, u osnovnoj školi Prota Mateja Nenadović u Brankovini otvorena je olimpijska aleja. Izuzetno mi je drago da budemo danas u Valjevu, da decu malo više naučimo koliko možemo o zaštiti životne sredine, reciklaži, da kroz olimpijske vrednosti i sport deci približimo svest uopšte o zaštiti životne sredine. Top partner Međunarodnog olimpijskog komiteta, kompanija Coca-Cola, partner je Olimpijskog komiteta Srbije u edukativnim projektima Olimpijski čas, Eko-olimpijada i sportski izazov do kraja ovog ciklusa za Rio 2016.